Radni sastanak načelnika opština Brod i Teslić Zorana Vidić i Milana Miličević obilježio je razgovor o problemima sa kojima se lokalne zajednice suočavaju u vrijeme koronavirusa. Posebno je naglašen izazov donošenja i sprovođenja budžeta u datim okolnostima i važnost međusobne saradnje lokalnih zajednica. Ovo je dobra prilika da pričamo o načinu kako lokalne zajednice funkcionišu i kako prevazići sve one probleme, između ostalog, u koje nas je dovela i pandemija koronavirusa i njene posljedice po funkcionisanje lokalnih zajednica. Osim toga, postoji niz drugih pitanja po kojima smo razmijenili iskustva vezano za funkcionisanje opštinskih budžeta, za neke buduće projekte. Mišljenja sam da se mora intenzivirati saradnja između lokalnih zajednica i kada je u pitanju problematika s kojim se susrećemo po raznim osnovama, od problematike koje nose samo kreiranje i sprovođenje budžeta u ovakvoj složenoj epidemiološkoj situaciji koja je svakako izazov svima nama, mjerama koje donosi republički štab i koje donose opštinski štabovi. Miličević i Vidić saglasni su u ocjeni da će i u narednom periodu nastaviti praksu saradnje i međusobne razmjene iskustava, a najavili su i mogućnost saradnje na konkretnim projektima.